Stoljeće nakon gašenja prvog i najvećeg javnog kupatila u Bosni i Hercegovini, Sarajevo ponovno dobija hamam. Poznat još i kao Carev hamam, kojeg su u povijesti ispisali utemeljitelji Sarajeva Isabek Isaković, a potom i čuveni arhitekta Josip Vancaš. Ovaj objekat, inače pod zaštitom države, od aprila bi trebao biti novi atribut u turističkoj ponudi glavnog grada BiH. Nova boja vraća stari sjaj jedinstvenim fasadnim ukrasima po kojima je Carev hamam nekada bio nadaleko čuven. U vještim rukama restauratora dugogodišnja ruševina u centru Sarajeva ubrzo će se pretvoriti u jedan od najreprezentativnijih objekata. I baš je po tome specifičan po tim ukrasnim detaljima, jer ti detalji traže i posebnu obradu, bilo da se radi o tom ateljejskom dijelu i kasnije tu završenu obradu, znači na objektu samom. Unutrašnji radovi uglavnom su završeni. Prazan prostor trebao bi oplemeniti namještaj u staroosmanskom stilu, budući da će objekat u novom ruhu, osim tradicionalne banje, nuditi i hotelski smještaj. Ovo je centralno mjesto hamama, poznato i kao tursko kupatilo. Biće otvorenog tipa i neće biti isključivo rezervisano za goste hotela. Ovdje će čari turskog kupatila moći osjetiti i svi prolaznici, namjernici pa i turisti. Obnova javnog kupatila od neprocjenjivog je značaja za kulturnu baštinu Bosne i Hercegovine, s obzirom da je kao dio graditeljske cjeline oko Careve džamije hamam na nacionalnoj listi zaštićenih spomenika. Praktično ovo je jedini objekat u kome će se nastaviti ta funkcija, znači njegovanja kulta tijela, kupanjem u objektima tipa banja. Vraćanje hamama Sarajevu će vratiti i socijalnu dimenziju, smatra arhitekta Mufid Garibija. Vjeruje da će ovaj objekat biti trajni podsjetnik na momačke i djevojačke večeri muslimana, jevreja i hrišćana, ali i na vjekovnu otvorenost grada. Ovo je hamam koji iz početka radio besplatno. On je rađen ne zbog toga da bi profitirao Isabek Isaković, nego je rađen za musafira, dolazak musafira u Sarajevo, jer je bilo Sarajevo velika prijestolnica. Nakon 500 dana radova u Vakufskoj direkciji koja rukovodi obnovom, odbrojavaju dane do trenutka kada će vrata objekta zvanično otvoriti. U aprilu mjesecu hamam će biti potpuno spreman za useljenje i rad. I tada smo već mogli da otvorimo hamam, međutim, zbog prijedloga i zahtjeva naših prijatelja iz Turske, dakle direkcije Vakufa Republike Turske, odlučili smo se da to bude početkom maja. I prije zvaničnog otvaranja Carev hamam već se pretvara u novu turističku atrakciju Sarajeva. Svaki novi detalj na zgradi plijeni pažnju znatiželjnih prolaznika. Gledali ste Dnevnik, vijesti su na programu večeras u 22 sata. Hvala na pažnji i ugodna noć.